Da li su Rusi promenili taktiku u Srbiji? To pitanje postaje sve zanimljivije kada se nekoliko na izgled potpuno različitih materijala stavi na jedno mesto, jer ako pogledate samo jedan od njih, možda nećete vidjeti ništa neobično. Omladinski centar u Beogradu, međunarodni forumi u Moskvi, razgovori o obrazovanju, naučna saradnja, turizam, IT projekti, gas, sankcije, Kosovo, vojska Srbije, ali kada sve to spojimo, pojavljuje se mnogo šira slika. Kako prenose ruski mediji, Moskva više ne govori samo jezikom visoke politike, ne govori samo o Kosovu, Ujedinjenim nacijama, sankcijama ili tradicionalnim rusko-srpskim odnosima. Sve češće se pojavljuju mladi, univerziteti, tehnologija, privreda, energetika, turizam, nauka, mala i srednja preduzeća, pa čak i pitanje kako bi Balkan mogao da razvija veze sa državama BRICS-a. I upravo tu dolazimo do možda najvažnijeg pitanja. Da li Rusija Srbiji pokušava da pokaže da postoji i drugi put? Šta ako Beograd, prema razmišljanjima koja se sve češće mogu čuti u ruskim i proruskim krugovima, ne mora baš svaku svoju ekonomsku, političku i tehnološku odluku da posmatra kroz vrata Evropske unije? I šta ako je ruska računica danas mnogo dugoročnija nego što izgleda? Jer dok se u Beogradu otvara prostor namenjen mladima sa ruskim učešćem, u Moskvi se razgovara o ekonomskom povezivanju Rusije i Balkana, a istovremeno ruske diplomate veoma pažljivo prate šta se događa sa vojskom Srbije, Kosovom i novim vojnim povezivanjem Zagreba, Tirane i Prištine. A onda dolazi još jedna vest koja čitavoj priči daje potpuno novu dimenziju. Srbija vraća obavezno služenje vojnog roka. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio da bi regrutacija trebalo da počne u martu 2027. godine i ruski mediji su to odmah zabeležili. Zašto? Šta Moskva vidi kada posmatra Srbiju koja ponovo uvodi vojni rok? Da li vidi zemlju koja pokušava da ojača svoju vojnu samostalnost u trenutku kada se oko nje menja bezbednosna arhitektura Balkana? Da li upravo zato ruske diplomate toliko oštro govore o vojnom povezivanju Hrvatske, Albanije i Prištine, ili se iza svega nalazi još veća promjena, pokušaj Rusije da u Srbiji više ne bude prisutna samo kroz istoriju, energetiku i Kosovo, već kroz čitavu mrežu novih odnosa koji bi mogli da traju decenijama? Krenimo redom. Jedna od najzanimljivijih vesti stigla je upravo iz Beograda. Otvoren je omladinski centar sa ruskim učešćem, Ragusa Hub. Prema materijalu koji je objavila direkcija Svetskog festivala mladih, ideja je da mladi u Beogradu dobiju prostor u kojem će moći da učestvuju u ruskim i međunarodnim projektima, ali i da traže podršku za sopstvene inicijative. Generalni direktor direkcije Svetskog festivala mladih, Dmitrij Ivanov, objasnio je da mladi tako dobijaju mesto za povezivanje sa projektima koji prevazilaze granice Srbije, ali jedna druga izjava mnogo jasnije pokazuje političku i društvenu filozofiju čitavog projekta. Ekaterina Entina, inače profesorka na Visokoj školi ekonomije i suosnivača Ragusa Huba, otvoreno je govorila o tome kako ona vidi rusko prisustvo na Balkanu. Njena poruka suštinski glasi: Rusija na Balkanu mora da se razlikuje od Zapada. Entina smatra da osnova tog pristupa treba da bude poverenje u Srbe. Prema njenim rečima, namera nije stvaranje prostora u kojem bi Rusija određivala teme, formate i ciljeve na način na koji prema njenoj oceni to rade nemačke, britanske i američke organizacije. Ona želi nešto drugo. Da sam prostor postane mesto koje će privlačiti Srbe, a naročito mlade. I ovdje treba obratiti pažnju na jednu stvar. Ako Moskva želi dugoročni uticaj, omladina je možda važnija od 10 sastanaka ministara, vlade se menjaju, predsjednici odlaze, ministri dolaze i prolaze, ali generacija studenata, programera, istraživača i mladih preduzetnika koja tokom svojih 20 godina napravi profesionalne veze sa drugom zemljom, može te veze da nosi naredni 30 ili 40 godina. Zbog toga Ragusa Hub ne treba posmatrati samo kao još jednu salu za konferencije, posebno zato što je prema navodima organizatora reč
o prvom omladinskom centru sa ruskim učešćem u Europi, a za njegovo mjesto izabran je Beograd. A zašto baš Srbija? To je možda važnije od samog otvaranja. Zašto prvi takav centar nije otvoren negdje drugdje? Zašto upravo Srbija? Odgovor delimično daje ono što se u tom prostoru već događalo. Ragusa Hub je u martu 2026. godine bio domaćin Međunarodne medijske škole Balkan i BRICS+. Od 2. do 6. juna u njemu su boravili učesnici naučno-obrazovnog programa Balkanski dijalog 2026. Dakle, još pre formalnog predstavljanja šire ideje, prostor je počeo da funkcioniše kao mesto susreta ljudi iz Srbije i Rusije i drugih zemalja. A tokom otvaranja razgovaralo se o veoma konkretnim stvarima, akademskim razmenama, zajedničkim istraživanjima u društvenim naukama, IT projektima i jednom zanimljivom konceptu koji je nazvan korisni turizam. Dragi gledaoci, i upravo zato ova priča postaje mnogo zanimljivija kada spojimo sa onim što se gotovo istovremeno govori u Moskvi. Na nedavnom trećem međunarodnom ekonomskom forumu Rusija-Balkan u arhitekturi multipolarnog sveta perspektive za ekonomsku integraciju okupilo se više od 160 učesnika. Tu više nije bilo samo reči o Srbiji. Došli su predstavnici Srbije, Republike Srpske, Češke, Severne Makedonije i Hrvatske, ljudi iz 16 ruskih regiona, kao i predstavnici crnogorske dijaspore. Centralna tema bila je vrlo konkretna. Kako razvijati poslovnu, obrazovnu i tehnološku saradnju u uslovima zapadnog pritiska, komplikovane logistike i problema sa bankarskim transferima. Drugim rečima, učesnici nisu razgovarali o idealnim uslovima. Razgovarali su upravo o tome kako sarađivati kada idealnih uslova nema. I tu se pojavljuje Bojan Torbica, inače poslanik u Skupštini Srbije i šef poslaničke grupe Zdrava Srbija, socijalistički pokret. Njegova poruka bila je veoma zanimljiva. Torbica smatra da Balkan može da diversifikuje svoje ekonomske veze koristeći prirodne i kulturne resurse, uključujući turizam, ali otišao je korak dalje. Prema njegovom viđenju, balkanske zemlje su tokom prethodnih decenija ostale na periferiji evropskog ekonomskog prostora. Takav položaj jeste doneo određenu stabilizaciju posle regionalnih kriza, ali je prema Torbici istovremeno ograničio tehnološki suverenitet Balkana. Zapadne investicije, kako je objasnio, dominiraju važnim industrijskim sektorima, a upravo tu on vidi prostor za BRICS. To je suština onoga što možemo nazvati ponudom drugog puta. Ne nužno Srbija napušta Evropsku uniju. To niko ozbiljan iz ovih činjenica ne može zaključiti, nego nešto mnogo realnije. Srbija ne mora da ima samo jedan pravac ekonomskog povezivanja. To je velika razlika. A šta Balkan može da ponudi? Na forumu se govorilo i veoma praktično. Digitalne kompanije na Balkanu se razvijaju. Region raspolaže sa litijumom, bakrom, aluminijumom, zlatom i drugim sirovinama važnim savremenoj industriji. Srbija je predstavljena kao značajan proizvođač žitarica sa razvijenim stočarstvom. Severna Makedonija ima vinogradarstvo i proizvodnju povrća. Bosna i Hercegovina posjeduje značajan agroindustrijski i poljoprivredni potencijal. Dakle, logika učesnika foruma bila je jednostavna. Ako postoje resursi, ljudi i tržište, zašto se saradnja mora završavati na postojećim evropskim ekonomskim kanalima? Dejan Bešlijev, šef Makedonsko-ruske trgovinske i industrijske komore, priznao je da trenutna geopolitika otežava bilateralnu komunikaciju, ali rekao nešto još važnije. Poslovni ljudi, prema njegovim rečima, traže kontakte u Rusiji i pokušavaju da obnove veze koje su ranije prekinute za budućnost. Dalje, Dragan Mastilović, ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoke obrazovanje Republike Srpske, najavio očekivanje potpisivanja sporazuma između Ministarstva obrazovanja Ruske federacije i nadležnog Ministarstva Republike Srpske. Posebno je izdvojio saradnju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Banjoj Luci sa Ruskim nacionalnim istraživačkim centrom za epidemiologiju i mikrobiologiju Gamaleja. Pomenuta je i saradnja Istorijskog instituta Univerziteta u Istočnom Sarajevu sa Ruskim istorijskim društvom. Dalje, Rusko ministarstvo spoljnih poslova
je ponovo veoma oštro govorilo o Kosovu. TASS je pre nekoliko dana prenio intervju sa Jurijem Philipsonom, direktorom drugog evropskog odjeljenja Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Tema je bio memorandum o vojnoj saradnji koji su potpisali Albanija, Hrvatska i Priština. Philipson je to nazvao izgradnjom svojevrsnog vojnog kvazibloka, ali njegova mnogo ozbiljnija poruka odnosila se na NATO. Prema ruskom diplomati, ideje o uvlačenju Kosova u euroatlantske strukture predstavljaju opasnost za regionalnu bezbednost. Moskva, rekao je, deli zabrinutost Beograda. Ruska strana u saradnji Zagreba, Tirane i Prištine vidi izrazitu antisrpsku dimenziju i potencijalnu bezbednosnu prijetnju Srbiji. To je već ozbiljna diplomatska formulacija. Philipson smatra da zatvorena osovina Zagreb, Tirana, Priština može da postane destabilizujući faktor na Balkanu, a onda je objasnio šta Rusija posebno posmatra: razvoj odbrambene industrije, zajedničku nabavku vojne opreme, povećanje interoperabilnosti oružanih snaga, integraciju sistema za obradu i prenos podataka. To više nije samo simbolična saradnja, to su upravo oblasti iz kojih se dugoročno gradi vojno povezivanje. Philipson je istovremeno ponovio poznati ruski stav da jačanje vojnog potencijala Prištine nije u skladu sa postojećim međunarodnim aranžmanima i ponovo se pozvao na rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti UN. Moskva dakle ponovo vezuje svoju balkansku politiku za pitanje Kosmeta, ali sada dolazi možda najzanimljiviji deo. Dok Rusija upozorava na militarizaciju prostora oko Srbije, Srbija sama menja svoju sliku. Srbija ponovo uvodi vojni rok. Dakle, predsjednik Aleksandar Vučić je tokom obilaska naoružanja na vojnom aerodromu Batajnica najavio početak služenja vojnog roka od marta 2027. Vest je prenijela i RIA Novosti. Prema Vučićevim rečima, prethodno moraju da budu završene birokratske procedure, a zatim bi trebalo da počne veoma kratka obavezna vojna služba. Vučić je rekao i da smatra da će takva služba koristiti muškarcima, ali i mnogim devojkama, jer bi trebalo da doprinese većem osjećaju odgovornosti i ozbiljnosti. Ovo nije odluka koja se pojavila preko noći. Još u septembru 2024. godine Vučić je govorio o vraćanju vojnog roka u trajanju od 75 dana. Srbija je prethodnih godina vojsku zasnivala na profesionalnom sastavu uz mogućnost dobrovoljnog služenja za zainteresovane kandidate koji prođu selekciju. Sada se sistem ponovo menja. I pokušajte da ovu vest ne gledate samo. Stavite pored Philipsonove izjave. Hrvatska, Albanija i Priština povećavaju vojnu saradnju. Rusija upozorava da to može biti destabilizujuće. Srbija vraća obavezno služenje vojnog roka. Istovremeno, Beograd nastavlja da ulaže u naoružanje i modernizaciju vojske. To ne znači da je jedno automatski posljedica drugog, ali znači da se vojna mapa Balkana menja sa više strana istovremeno i Moskva to vrlo pažljivo prati. Šta Rusi zapravo vide u Srbiji? Sada možemo da se vratimo na početno pitanje. Da li je Rusija promijenila taktiku prema Srbiji? Možda je preciznije reći da je proširila teren na kojem igra. Pogledajte samo oblasti koje smo pomenuli. Kosovo, vojska, gas, bankarski sistem, mladi, univerziteti, nauka, medicina, istorija, IT, turizam, poljoprivreda, privreda, BRICS, mala i srednja preduzeća. To više nije odnos koji se može svesti na jednu računicu o tradicionalnom prijateljstvu. Ljudi, ako se ovakvi projekti budu širili, rusko prisustvo u Srbiji pokušavat će da opstane i izvan dnevne politike i možda upravo omladinski centar najbolji primjer, jer Moskva očigledno zna nešto što zna i svaka velika sila. Ako želite odnose sa nekom zemljom za 20 godina, ne razgovarate samo sa njenim današnjim ministrima, razgovarate sa ljudima koji će za 20 godina možda biti ministri, profesori, direktori kompanija, programeri, novinari, naučnici i preduzetnici. Zato je važna izjava Ekaterine Entine. Rusija prema njenom konceptu želi da se razlikuje od Zapada upravo tako što će Srbima ostaviti više prostora da sami određuju šta žele da rade. Naravno, to je rusko viđenje sopstvenog pristupa.
Kako će ono izgledati u praksi i koliko će projekat biti veliki, tek treba vidjeti, ali politička poruka je jasna. A šta je s Europskom unijom? Ovdje treba biti precizan. Ništa od ovoga samo po sebi ne znači da Srbija napušta europski put. Srbija ima ogromne ekonomske veze sa Europskom unijom. Europsko tržište, investicije i trgovina imaju daleko veću težinu nego što bi se moglo zaključiti samo iz političke retorike, ali upravo zato je ruska ideja zanimljiva. Moskva Srbiji ne mora da kaže napustite Europu. Mnogo realnija poruka glasi nemojte zavisiti samo od jednog centra i upravo se zato u Moskvi govori o multipolarnom svetu. Rusija pokušava da ponudi model u kojem Srbija može da sarađuje sa EU, ali istovremeno da čuva veze sa Rusijom, razvija odnose sa Kinom i traži mogućnosti u širem prostoru BRICS-a. Da li je takav balans dugoročno moguć pod sve većim geopolitičkim pritiskom? To je sasvim drugo pitanje, ali upravo je to možda najveća dilema srpske politike. Dakle, dragi gledaoci, sa jedne strane imamo Evropsku uniju, sa druge strane Rusija, a sve snažnije prisutna i Kina. Istovremeno su tu Sjedinjene Američke Države i NATO, posebno kada govorimo o bezbednosti Balkana i Kosovu. Zbog toga Beograd pokušava nešto što postaje sve komplikovanije, da zadrži što više različitih vrata otvorenim. Ruski gas, da. Evropske investicije, da. Kineska infrastruktura, da. Vojna neutralnost, zvanično, da. Saradnja sa NATO postoji, saradnja sa Rusijom postoji, iako je posljednjih godina pod mnogo većim ograničenjima. Kosovo, tu se Beograd i Moskva i dalje dodiruju oko rezolucije 1244 i zato Rusija verovatno veoma dobro razume koliko je Srbija specifična. To nije Belorusija, nije članica NATO-a, nije članica EU, nije članica ODKB-a, nije članica Euroazijske ekonomske unije. Srbija pokušava da ostane između sistema i upravo zbog toga je važna i Moskvi i Zapadu. A priča o Gazprom banci je možda najbolji dokaz da geopolitika više nije nešto što se događa daleko od običnog čovjeka. Amerika sankcioniše banku, banka obrađuje plaćanje gasa, evropski kupci počinju da razmišljaju o sekundarnim sankcijama, traže se druge banke, traže se druge valute, menjaju se ugovori, rastu troškovi, Mađarska zove Rusiju, razgovara sa Turskom, Azerbejdžanom, Bugarskom i Srbijom. Dušan Bajatović govori za RIA Novosti da se traži rješenje. Kremlj kaže da će ga pronaći. Analitičari smatraju mogućnost da Srbija i Turska ostanu u povoljnijem položaju i odjednom jedna odluka donesena hiljadama kilometara od Beograda može da utječe na cenu, dostupnost i način plaćanja energenata koji koristi Srbija. To je svet multipolarnosti o kojem se govori na forumima, ali u svojoj najpraktičnijoj formi. Nije to velika geopolitička mapa na zidu, to je račun, gasovod, banka, ugovor, valuta. I za sami kraj, dragi gledalci, postavlja se možda i najveće pitanje ove priče. Da li je ovo nova ruska taktika? Odgovor možda nije ni potpuno da, ni potpuno ne. Rusija nije napustila stare poluge. Kosovo je i dalje tu. Gas je i dalje tu. Istorija je i dalje tu. Politički odnosi su i dalje tu, ali preko svega toga počinje da se gradi novi sloj. Mladi, tehnologija, obrazovanje, privreda, nauka, turizam, poslovne mreže, BRICS. A to je možda mnogo dugoročnija igra, jer ako danas pridobijete samo političara, dobili ste nekoliko godina. Ako napravite ekonomsku vezu, možda ste dobili deceniju. Ako povežete univerzitete, kompanije, istraživače i novu generaciju mladih ljudi, možda ste napravili odnos koji će trajati mnogo duže. I upravo zato Srbija ostaje posebno zanimljiva. Ona je jedna od retkih evropskih država u kojoj Rusija i dalje može otvoreno da govori o velikim projektima saradnje i da računa na deo društva koji Rusiju ne doživljava automatski kao neprijatelja. Istovremeno, Srbija pokušava da nastavi evropski put. Tu nastaje velika kontradikcija i veliko pitanje za godine koje dolaze. Šta će Beograd izabrati? Možda odgovor neće biti ništa od ponuđenog. Možda će Srbija pokušati da ne bira, da uzima investicije iz Evropske unije, energiju iz Rusije, infrastrukturu i kapital iz Kine, bezbednosnu saradnju sa različitim partnerima, a da istovremeno zadrži vojnu neutralnost. Ali
Šta sukob velikih sila bude oštriji, takva politika postaje teža. Svaka nova sankcija povećava pritisak. Svaki novi vojni sporazum na Balkanu povećava nervozu. Svaka nova kriza oko Kosova sužava prostor za manevrisanje i zato je posebno zanimljivo što Rusija u takvom trenutku ne smanjuje priču o Srbiji samo na geopolitiku. Ljudi, i možda najvažnije, ako Rusija Srbiji zaista pokušava da ponudi drugi put, ne kao zamenu za Europsku uniju, već kao dodatni prostor za ekonomiju, tehnologiju, obrazovanje i politiku, koliko će Beograd biti spreman da tim putem zaista krene? Jer možda najveća borba za Srbiju u narednim godinama neće biti vođena tenkovima, avionima niti velikim govorima. Možda će se voditi preko energije, investicija, tehnologije, univerziteta, mladih ljudi i pitanja sa kim će nova generacija Srbije graditi svoju budućnost. I upravo zbog toga priča o jednom omladinskom centru u Beogradu možda uopšte nije mala vest. Možda je to samo jedan mali deo mnogo veće priče koja tek počinje. Hvala na pažnji.